Do sada je 25 opština dostavilo pokrajinskoj vladi procenu štete koja iznosi 64 milijarde dinara. Na osnovu toga moguće je proceniti da će ukupna šteta od suše biti oko milijardu evra na teritoriji svih 45 vojvođanskih opština i gradova, istakao je vojvođanski sekretar za poljoprivredu Goran Ješić. On je ponovio stav vlade Vojvodine da Republika Srbija mora da proglasi stanje elementarne nepogode zbog suše, da bi bar delimično bila nadoknađena šteta poljoprivrednim proizvođačima. Šteta u Srbiji i šteta u Vojvodini su nemerljive. I prinosi u Srbiji i prinosi u Vojvodini su nemerljivo u korist pokrajine. Vlada Srbije treba da pomogne poljoprivrednicima tako što će omogućiti regresiranje jesenje setve semena, veštačkog đubriva i goriva, istakao je Ješić. Vlada Vojvodine je već preduzela određene mere iz svoje nadležnosti da bi pomogla poljoprivrednicima koji su pogođeni sušom. Pokrajina je reprogramirala kredite Fonda za razvoj poljoprivrede i Fonda za razvoj, odložila plaćanje naknade za uređenje voda za 2 godine, a u rebalansu budžeta biće izdvojeno više novca za osiguranje poljoprivrednih proizvoda.